31. maj danas u Sarajevu Antideiton, evo, pristupovali smo njevom ovom performansu kojen možemo reći slobodno pa da tradicionalno radi. Prošle godine su bile uh, tu uh, stotinu naših djece koja su stradala u Prijedoru. Ove godine je bila, uh, bio performans improviziranog logora Mohamed Mahmutović. Evo danas je bio nazočan ili danas je bio svjedokom ovog uh, događaja kako Dayton želi da kaže nama, bošnjacima, da nikad ne zaboravimo. Ti si ujedno i krajišnik i sva ta bolja je možda i mnogo veća nego ko što je mi možemo osjetiti od iz Srednje Bosne. Ja čestitam njima, zaista su radili fenomenalnu stvar. Pokazali su barem dijelići one patnje koje su prošli logoraši Prijedora. Moram reći da ja sam napisao jednu knjigu, koja se bavi tom temom i nad bosanskog goluba i dobro poznajem tu tematiku žao mi je što političke strukture i ljudi koji se bave a, a, kulturom pamćenja koji se bave tužbama i drugim, drugim stvarima koje nas, a, koje nas danas opterećuju ne bave malo više Prijedorom u Prijedoru je ovo počinjeno 31. maja 1992. Dakle, nema nikakvog opravdanja, ako već nekako mogu opravdati zločine u Srebrenici kao osvetu ili kao, kao nešto drugo. Ovdje su ljudi potrpani dakle, u logore već 1992. kad mi nismo praktično ni znali da će se nešto desiti. Moramo priznati pak jednu činjenicu da osim Bošnjaka, koji su većinom stradali u Prijedoru, inače u BiH, nažalost stradala je jedna populacija Hrvata, katolika, bošnjaka iz pojedra. Međutim, evidentno je da iz nekog razloga neće se mnogo o tim Hrvatima, da li to njihove vlasti ili da li neko ovaj, spontano radi. Pa kogod nije pod ingerencijom HDZ-a HDZ ga HDZ ovaj, i ne promovira. U pravoste, ovaj, u Prijedur je kao u jednom gradu, na jednom mjestu stradao najveći broj Hrvata i zaista se tome trebalo pridavati malo više važnosti, ali mi ih spomenemo kad god. Bio sam na jednoj dženazi uh, otkopanih iz Tomašice, gdje je jedna hrvatska porodica željela da njihov član porodice bude zajedno sa našim osobama i cijelo vrijeme ovaj bilo je vrijeme dženaze bio je dakle i sahranjene zajedno sa bošnjacima koji su Amad, ti kao književnik, kao publicista, čovjek koji, evo, možemo vidjeti na društvenim režimama, često putuješ, imate u cijelom svijetu, šta kao jedan književnik, jedan kulturni radnik, da tako kažemo, možeš poručiti prvenstveno našoj omadne što se tiče genocida u Prijedru, a inače agresije i genocida bošnjacima u proteklu agresiji? A šta god kaže, moglo bi zvučat otrcano, ali najvažnije je pamtit. najvažnije bi bilo prisjećati se, govoriti o ovome, pokušati zabilježiti e, svačija sjećanja. Pogotovo ova omladna susreće se sa starim ljudima koji su prošli ove strahote, neka snimeju, neka pribilježe, neka zapišu svaki taj zapis će zlata vrijediti u budućnosti jer vidimo da se već danas negira i agresija i genocid i sve. Zamislite kako će tek biti za 50 godina. I evo na kraju te pitam, pošto ti dolaziš iz dijaspore, kako dijaspora, pošto su oni u stvari, t, jesu taj produkt tog genocida, to, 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 te agresije na Bosnicu, kako oni gledaju na, na, na današnje vrijeme, na obježavanje ovih datuma? Jesu li to tebe? Pa ja sam u Dijasporu otišao 2001. i zaista, zaista smatram jako nepravednim odnos mnogih ljudi prema Dijaspori, jer mnogi u Dijaspori trenutno su iznijeli teret rata. Proživjeli su ovo što smo vidjeli danas u ovome performansu i moram reći da su dosta aktivniji ljudi, dosta na to utječe naravno što imaju i više slobodnog vremena i tehniku da to prate ali mnogo je aktivnije. Ja vjerujem da je po svim evropskim i svjetskim gradovima danas obilježen dan Bijeli traka jednako dobro kao i ovdje, možda negdje i bolje. Hvala vam.